Zvanično je počela predizborna kampanja za lokalne izbore u Bosni i Hercegovini koji će biti održani 6. oktobra. Gradski odbori u Trebinju lijepljenjem plakata i dijeljenjem promo materijala obilježili su početak predizborne kampanje. Danas je i zvanično počela predizborna kampanja za lokalne izbore u Bosni i Hercegovini, koji će biti održani 6. oktobra. Savez nezavisnih socijaldemokrata Trebinje, zajedno sa 7 koalicionih partija lepljenjem prvog plakata, obeležio je početak predizborne kampanje. Ono što mi mislimo da koalicija okupljena oko gradonačelnika Ćurića treba da nastavi da razvija grad, da unapređuje. Grad Trebinje je postao neprepoznatljiva destinacija, svi ga hvale i nema razloga da mi Trebinci ne budemo ti koji ćemo prvi reći nastavljamo za još bolje, snažnije Trebinje i da Trebinje pobijedi 6. oktobra ove godine. I ono sa ponosom što mogu da kažem zajedno sa koalicionim partnerima da smo u posljednjih 8 godina naročito u Trebinju napravili značajan broj projekata, značajan broj programa, da je Trebinje napredovalo i naravno ono što je moja poruka svim glasačima, Trebinjkama, Trebinjcima, prije svega da pobjedi Trebinje i da Trebinje u narednom periodu bude još jače, još snažnije i sa ponosom da kažemo odakle smo, kome pripadamo i naravno ko stoji iza nas i ko stoji iza dijela koja činimo. Analizirajući rezultate postignute u proteklom periodu, ja sam siguran da će građani itekako imati jednu pravu ocjenu i procjenu, ukazujući povjerenje dosadašnjoj koaliciji, jer zaista ono što je iza nas i ono što se planira raditi u narednom periodu itekako nam daje jedan ovako da kažem optimističan razlog da će građani i ovaj put ukazati nama povjerenje kako bismo nastavili sa daljim razvojem i prosperitetom našeg grada. Vjerujem da ćemo u narednih mjesec dana građanima Trebinja predstaviti naše politike i našu zajedničku platformu za razvoj Trebinja za naredne 4 godine. Također bit ćemo u prilici da direktno razgovaramo sa građanima i da čujemo šta je to što su ključni problemi u gradu kojima ćemo sigurno sam u narednom periodu posvetiti više pažnje. Demos partija nije bila parlamentarna do sada u Skupštini grada Trebinja. Nadam se da će građani Trebinja ovaj put prepoznati ove mlade ljude koji mogu da daju doprinos razvoju ovoga grada. Pozivam građane Trebinja da budu krajnje korektni, da vode fair i korektnu kampanju i naravno ono što je jako bitno jeste da Demos daje apsolutnu podršku zajedničkom kandidatu za gradonačelnika gospodinu Ćuriću. Puna podrška aktualnom i budućem gradonačelniku gospodinu Mirku Ćuriću, Narodni demokratski pokret spremno dočekuje predstojeće lokalne izbore i očekuje bolji izborni rezultat nego 20. godine. Danas je i Srpska demokratska stranka Volja naroda deljenjem propagandnog materijala na Trgu slobode obeležila početak predizborne kampanje za lokalne izbore. Potpuno smo spremni i odlučni. Ima nas, spremni smo, znamo i hoćemo da preuzmemo odgovornost i da pokažemo građanima Trebinja da ćemo 6. oktobra da jasno pošaljemo poruku da nas je mnogo više nego nekolicine koja je okupirala naše Trebinje. Predsjednik gradskog odbora PDP-a Nebojša Milivojević je naveo da ove godine očekuje dobar rezultat i veliki odziv birača, bez obzira na činjenicu da je ova stranka u prethodnom periodu imala dosta turbulentnih događaja. Što se tiče podrške za kandidata za gradonačelnika, mi smo već potpisali sporazum kojim smo dali apsolutnu i jedinstvenu podršku kandidatu za gradonačelnika gospodinu Lazaru Radanu i očekujemo njegovu ubjedljivu pobjedu. Predstavljanjem kandidata za odbornike u Skupštini grada zvanično je počeo kampanju za ovogodišnje lokalne izbore i gradski odbor Narodni front Trebinje. Šta ima naša odbornička lista, to su profesori, ugledi, dobitnici svetosavskih nagrada iz grada Trebinja, ugledni građani grada Trebinja, to su doktori medicine, radiolozi, demobilisani borci. Kandidat za pravdu i red lista Nebojše Vukanovića za gradonačelnika Trebinja, Lazar Radan, kazao je da će ova lista izaći u 26 opština i gradova, od kojih će u dve opštine imati dva kandidata za načelnika u Nevesinju i u Ugljeviku, na koje su ponosni. Naš slogan je Sloboda nema cijenu, jer ćemo se u narednom periodu boriti da svi građani Trebinja postanu slobodni, da ovo postane društvo jedne depolitizovane grupe ljudi, da bude profesionalizacija, meritokratija, transparentnost u radu
I sve te stvari koje sam rekao, mi smo napisali u našem predizbornom programu koji je dostupan od danas. Čekali smo da krene izborna kampanja, poštovali smo izborni zakon i mislim da smo jedan od rijetkih političkih subjekata koji nisu doživjeli nikakve sankcije ili nikakve kazne, tako da smo bili maksimalno respektabilni. Pravo glasa na lokalnim izborima 2024. godine u Trebinju imaju 31.823 glasača, a Gradska izborna komisija Trebinje provodi sve neophodne pripreme u skladu sa svim pravilima i propisanim rokovima Centralne izborne komisije BiH. Lokalni izbori 2024. godine, podsjećamo, bit će održani u nedjelju 6. oktobra.